Banja Luka je prije 2 godine prelomila. 10.000 ljudi je tada više glasalo za opoziciju, tako da u ovu trku ulazimo uz ubjegljivu prednost, rekao je poslanik PDP-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske i opozicioni kandidat za gradonačelnika Banja Luke Draško Stanivuković, objašnjavajući rezultate istraživanja agencije Ipsos iz Sarajeva, prema kojima, kako je navedeno, vodi u odnosu na kandidata vlasti Igora Radojčića. I sad ta istraživačka kuća je radila prije 4 godine u Banja Luci istraživanje, kada su bili 2 kandidata, Čavić i aktuelni gradonačelnik. I tada se je bila razlika od 24%, nažalost, u korist ili možda i sada već na sreću u tada našeg opozicionog kandidata Dragana Čavića. Ono što je isto ključno, da smo mi ove ciljeve, da se mi ne lažemo, postavili prije 2 godine. Dakle, prije 2 godine kada sam izabran za predsjednika... Koji ciljeve? Da PDP, da opozicija, da mi imamo gradonačelnika i da PDP bude najjača politička organizacija i da zajedno sa našim koalicionim partnerima, sa građanima, sa ljudima napravimo preokret, pokret novi u pozitivnom smislu u Banja Luci, da donesemo promjene. U sistemu i vladajućoj koaliciji su najnezadovoljniji, tvrdi Stanivuković. Evo ja sjedim vama u studiju i ako bih htio doći za sat vremena, za 2 dana, nije važno, za 3 dana, sa nekim promjenama, ja ovdje kod vas u studiju, ja bi se samo sa lijeve strane začešljao na desnu. E to je Banja Luka uradila u prethodnih 4, 5, 6 ili 7 godina. Dakle, Banja Luka sa šiškama ili bez šiški. Šta to znači? Pa šiške su upravo taj kružni tok, ta fontana. Upravo su šiške neka klupca koja se postavi. Dakle, u Banja Luci se nisu desile suštinske promjene. E mi to građanima govorimo. Dakle, mi hoćemo da promijenimo koncept vođenja grada Banja Luke. Što znači koncept? Došlo je vrijeme da izaberemo kult sistema, a ne kult pojedinca. Dakle, mi 20 godina imamo kult pojedinca. Što to znači za građane koji ovo gledaju? Kult sistema pomaže da svaki čovjek bude jednak. Stanivuković kaže da se promjena u Banja Luci plaše samo nepošteni i oni koji su prekršili zakon. Biću prvi gradonačelnik, a prvi političar, koji će smanjiti plate političarima. Zašto je to važno? Iskoristit ćemo principe iz mnogih evropskih zemalja. Platu političara ćemo vezati za plate prosječne, 2 plate prosječne trgovca, ugostitelja, kozmetičara, frizera. Idemo dalje. Banja Luka ima 83 savjetnika. Šta god im to znači. 83 neka političara koji su zbog političke pripadnosti dobili mjesto da bi zadovoljili zato što su u nekom trenutku skupljali glasove za nekog. Zar nisu načelnici savjetnici? Smanjiti broj izmišljenih savjetnika. Napravit ćemo potpuno besplatan javni prevoz, potpuno financijski održiv za svakog penzionera i sve osnovce. Voda, autobuske karte, odvoz smeća. Sve to poskuplo u posljednje 4 godine. Mi ćemo komunalne naknade vratiti kakve su nekad bile. U Srpskoj je moguć crnogorski izborni scenario, uvjeren je Stanivuković. Kada narod odluči da i režim od 30 godina može da padne. Dakle, narod ako odluči i režim od 20 godina može da padne. Ne treba da čekamo 10. I znate šta sam još naučio iz svih procesa u ne samo regionu, nego u Evropi i svijetu. Kada veliki grad se oslobodi i kada se ljudi u velikom gradu oslobode, taj talas energije se prenosi cijelom republikom. Sve što je dobro u Banja Luci bit će zadržano, a sve što nije bit će promijenjeno, podvukao je Stanivuković u emisiji Puls BN televizije. Bili smo u selu Racun, tamo se borili s mještanima, danas dobijaju